Uzvišeni Allah azzawajal je pojasnio šta je zabranjeno čovjeku da čini za vrijeme posta. Šta mu je dozvoljeno mimo vremena posta. Ali ovdje nije spominjao Svevišnji Allah azzawajal nije spominjao kontakt između muža i žene koji neće biti krunisan spolnim aktom. Kao da zagrli svoju ženu, da je poljubi i slično tome. Pa da li je onda to dozvoljeno postaču da to čini? Jer je ovdje spomenuo tri stvari, jelo i piće, intimni kontakt, koji su dozvoljeni u noćima posta. Jelo i piće, zore i intimni odnos, ali nije spominjao ništa uzvišeni Allah mimo toga tebarake o teala. Pa da bi nešto zabranili, osnova je da trebamo za to imati šta? Dokaz. Trebali bi za to imati dokaz. Stoga se islamski učenjaci razišli u vezi s tim od prvih generacija pa nadalje. Postoji razilaženje da li je postaču dozvoljeno da uradi nešto mimo, znači, intimnog odnosa, oko čega su složeni, ali tako da je to zabranjeno u danima posta. Međutim, ne dozvoljavaju onome ko ne vlada sobom i svojim strastima da čini nešto što bi moglo ga, znači, odvesti da pokvari post. Malik je zabilježio, imam Malik, rahimahullahu ta'ala, je zabilježio od Nafi, od Ibn Omara, da je zabranjivao postaču da poljubi svoju suprugu. Kažu, vjerovatno bojeći se da ne pokvari čovjek svoj post. Da ne pokvari svoj post. A ako ne bi to vodilo ka tome, kažu, ne bi smetalo. Došao kod Buhari u Sahihu Dajše da kaže Allahov poslanik je s.a.v. ljubio jednu od svojih žena i naslađivao se njenim tijelom, kaže, dok je bio postač. Potom se nasmijao. Taj smijeh, hoće kazati da je to ona bila. Taj smijeh govori to. Tako, kad spomenu Muselem i kaže, tako Allahoposlanik je poljubio bi do svojih žena. Kaže, ovaj, što se tiče mene, kaže, mene nije. Mene nije. Kaže, Ajša kaže da jeste. Pa Ajša kada se nasmijela time, je tako, indirektno ti govori da znaš ko je bio na prvom mjestu. Radijallahu ta'ala anha.